A broj saobraćajnih nezgoda na teritoriji Budvanske opštine, o broju nastradalih, teže povređenih i lakše povređenih lica, o kako podizati našu saobraćajnu kulturu, odnosno i uticati upravo preventivno djelovanje, koliko je važno, tema je razgovor upravo sa Milanom Kaljevićem, on je zamjenik komandira Centra bezbjednosti Budva, upravo za bezbjednost saobraćaja. Dobro jutro, gospodine Kaljeviću, i hvala vam puno što ste se odazvali našem pozivu da govorimo o ovoj društveno ozbiljnoj temi, o jednom problemu kojim, evo, apelujemo i mi mediji, ali nažalost čini nam se bez rezultata kada čujemo ove crne cifre na našim drumovima. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, čuli smo zaista zabrinjavajuće podatke, čak 77 osoba izgubilo život u protekloj godini. Ako pomenemo samo protekle godine, evo 2022. imali smo 73 osobe, evo 2021. 55 osoba, treba da nas ovi podaci zabrinu. Pa svjedoci smo da se na putevima u Crnoj Gori svakodnevno skoro dešavaju saobraćajne nezgode sa smrtnom posljedicom. To nas veoma zabrinjava i mi u okviru centra, odnosno odaljenja bezbjednosti Budva, činimo sve da tih nezgoda sa smrtnim posljedicama bude što manje. Uh-huh. Evo, čak u novogodišnjoj noći, nažalost, 4 osobe su izgubile život. Kažu da je to najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda, zapravo da je ljudski faktor. Pa to je definitivno da je ljudski faktor najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda i isključivi faktor, vjerujte mi. Vrlo malo drugih faktora mogu uticati da ne dolazi do saobraćajnih nezgoda. Iz uprave policije ukazuju na značaj sinergije svih sektora, bezbjednosnog, saobraćajnog, zdravstvenog, obrazovnog, nevladinog i medijskog. Evo, i pokušavamo na sve moguće načine da djelujemo preventivno kako bi se razvila saobraćajna kultura, ali nažalost, evo, upravo i ove fotografije sa naših, evo, budvanskih cesti zabrinjavaju nas. Pa, postoji li način da jednostavno preventivno djelujemo kao kompletna društvena zajednica? Pa postoji način i mi smo u okviru odaljenja bezbjednosti Budva u protekloj godini uložili maksimalne napore da preventivno djelujemo na smanjenju broja saobraćajnih nezgoda. Kroz svakodnevne aktivnosti saobraćajnih patrola koje su na putnim pravcima vršili kontrolu učesnika u saobraćaju. Tako i na osnovu planskih tih aktivnosti i analiza gdje smo utvrdili da se u proteklom periodu gdje su se dešavale saobraćajne nezgode upućivali smo dopise nadležnim institucijama kako republičkim tako i lokalnim u cilju postavljanja odbojnih greda i znači da bi se što manje na tim kritičnim dionicama dešavale saobraćajne nezgode. Da bi se dešavale nezgode, odnosno da ne bi dolazilo do težih povreda. A nažalost imamo više takvih dionica, upravo od Jaza do Buljareze, to vi najbolje znate koje su to, kažemo, kritične tačke i ovim putem možda da apelujemo na sve vozače. Klizavi su kolovozi, a i bez obzira da li su klizavi kolovozi ili ne, moramo da usporimo. Evo, samo ako se podsjetimo Bečićkog bulevara, to vi znate koliko samo saobraćajnih nezgoda se tu dešava. Pa jeste, znači... Da nigdje dalje ne odemo. Niđe, tačno je. To na Bečićkom bulevaru je zaista u proteklom periodu došlo do većeg broja saobraćajnih nezgoda, ali nekim našim aktivnostima u smislu ponavljam još jednom postavljanja tih zaštitnih ograda, postavljanja novog asfalta, znači došlo je zaista do u protekloj godini do smanjenja broja saobraćajnih nezgoda kako sa poginulim licima, tako i sa povrijeđenim licima. E pa da čujemo statističke podatke upravo za proteklu godinu, koliko je to bilo saobraćajnih nezgoda na teritoriji koju pokrivate vi, odeljenje bezbednosti Budva, saobraćajna policija? Znači, u odnosu u prošloj godini imali smo ukupno 349 saobraćajnih nezgoda, a 2022. 357. Znači, ipak imali smo manje saobraćajnih nezgoda. Nažalost, dva lica su preminula, a u 2022. godini imali smo 5 smrtno stradalih vozača.
Ukupno je povrijeđeno 161 lice, a u 2022. 177, teže je 32, u 2022. 45 i lakše je povrijeđenih 129 u odnosu na 2022. 132. Znači, u Budvi je taj trend smanjenja i sigurno do toga trenda je došlo tim našim aktivnostima, znači preventivnim djelovanjem, a i represivnim djelovanjem, jer smo maksimalno pojačali kontrolu na alkoholisanost vozača i gdje smo sigurno kroz te aktivnosti spriječili da dođe do ovih rezultata koji nisu dobri, nažalost, ali ipak u odnosu na 2022. godinu oni su smanjeni. S obzirom da pratimo upravo ovu saobraćajnu problematiku, gospodin Kadović, koji je komandir Centra bezbjednosti Budva, više puta je apelovao na mlade vozače koji sjednu da upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. Ono što nas konkretno zabrinjava u Budvi jeste povećan broj takvih vozača. Imamo li podatke za alkoholizana lica? Imamo. Znači, ukupno smo u ovoj godini, znači u protekloj, odnosno 2023. godini, alkotestirali smo 10.287 vozača i našli smo pod uticajem alkohola 1.108 vozača, za razliku od 2022. godine kojih je bilo 518. Što znači da imamo povećanje? Što znači da imamo povećanje, jer smo maksimalne kapacitete usmjerili smo baš na prisustvo alkohola, tako da tu imamo povećanje i to je sigurno rezultiralo smanjenjem broja saobraćajnih nezgoda sa najtežim posljedicama. Što se tiče mladih vozača, u ovoj godini imali smo 199 koji su zatečeni pod uticajem alkohola, što je alarmantan podatak. Ali ukupno smo lišili slobode ove godine, 2023. godine 386 lica u odnosu na 2022. kada je lišeno slobode 222 lica koja su zatečena da upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. Znači, tu imamo povećanje i to je baš to povećanje, znači, ponavljam, dovelo je do toga da smo imali manji broj smrtno stradalih lica i manji broj saobraćajnih nezgoda, kako sa teže povrijeđenim, tako i lakše povrijeđenim licima. Koliko, gospodine Kaljeviću, strani državljani koji žive upravo u našem gradu, koliko oni krše saobraćajne propise? Pa svjedoci smo da je jer vidimo zaista u posljednje godinu dana u Budvi došao veliki broj ljudi sa strane. Zaista u velikoj mjeri krše saobraćajne propise. Po svim osnovama, kako po alkoholu, tako i ostalim. I preticanje, znači upotreba mobilnih telefona, sve su to, znači tu morate da budete rigorozni i koliko bi vam dali video nadzor u gradu funkcioniše i postoji li ta kontrolna soba kako biste mogli da upravo na tim frekventnim raskrsnicama pratite da li neko prođe kroz crveno ili na neki drugi način krši saobraćajne propise? Pa video nadzor je stavljen u funkciju tokom protekle godine. Nadamo se da ćemo u ovoj godini moći da taj video nadzor u većoj mjeri koristimo i za ostale vrste prekršaja i da ćemo sankcionisati te vozače koji krše propise. Prevashodno tu će se odnositi najviše na prolazak kroz crveno svjetlo, jer dosta se tu nezgoda dešava kad je taj faktor u pitanju. Kroz crveno svjetlo to znamo, ali također preticanje na punoj liniji, zatim vožnja, zapravo ovo što smo rekli, pod dejstvom alkohola, upotreba psihoaktivnih supstanci, to ne smijemo da zaboravimo u ovoj cijeloj priči. Nekako apeluje upravo na ove mlađe vozače kategorije do 24 godine. Tako je, mi ćemo nastaviti sa svim tim represivnim aktivnostima. Želim da naglasim da smo i od skora opremljeni i sa testovima na psihoaktivne supstance, odnosno na prisustvo droga, tako da ćemo u narednom periodu maksimalno vršiti kontrolu na vozača na prisustvo opojnih droga.
Što se tiče mladih vozača, prema njima ćemo isto biti maksimalno represivni. Tu želim još da naglasim da je zatečeni veliki broj maloljetnika, znači ne mladih vozača, ne maloljetnika koji su zatečeni da upravljaju u velikoj mjeri motociklima u saobraćaj i njih smo u ovoj godini sankcionisali oko 150 tih maloljetnika, znači koji su zatečeni bez položenog vozačkog ispita. Tu apelujem na roditelje da vode računa, da ne daju djeci da upravljaju sa vozilima u saobraćaj, jer ipak je to jedna kategorija koja nije iskusna i gdje može doći do... I naravno, svi ti vlasnici vozila, odnosno roditelji, su i oni sankcionisani kao i mladi i kao i ti kao vozači. Da kažemo, da se pohvalimo nekim drugim podacima, da novogodišnje praznici, znamo koliko je koncentracija ljudi bila upravo u našem gradu, protekli su bez incidenata, bez narušavanja javnog reda i mira, bez nekih drugih krivičnih dijela i s aspekta saobraćajne bezbjednosti, da li se tu možete pohvaliti? Pa, novogodišnji, možemo se pohvaliti, novogodišnji praznici su protekli što se tiče bezbjednosti saobraćaja. Znači, bili su na zadovoljavajućem nivou. Imali smo dvije saobraćajne nezgode gdje su dva lica lakše povrijeđena. Tako da, ukupno je bilo nekih 4-5 nezgoda. Ali i u tim nezgodama od pet nezgoda, četiri vozača su zatečena da upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. E, zaista, tu bi trebalo da bude rigoroznija kaznena politika. Smatrate li vi, slažete li se sa ovom konstatacijom? Ja se smatram da bi trebala biti kaznena politika rigoroznija i da budu veće novčane kazne. I nadam se da će nadležni organi uvidjeti to i da će... Jer ako imamo ovako pominjujuće podatke, zaista u stalnom rastu ljudske gubitke na crnogorskim putevima, i država mora da se pozabavi ovom problematikom. Hvala vam puno što ste bili sa nama ovog jutra i što ste podijelili sve ove informacije i apel svim vozačima, bez obzira evo vi da uputite, bez obzira što na ove vremenske uslove jesu mokri kolovozi, ali oprezna vožnja. Imate li u ovom trenutku raspoređene vaše radarske kontrole od Jaza do Buljarice? Pa imamo dvije patrole, znači svakodnevno su raspoređene na putnim pravcima, kako na Jadranskom putu, tako i na putnom pravcu prema Cetinju, koje svakodnevno vrše radarsku kontrolu. Hvala vam puno i uspješan dan vam želimo. Hvala i vama.